one koji moraju biti hospitalizirani, nema druge ustanove osim KBC-a. Prema tome, molim još jednom, pridržavajmo se svih donesenih mjera. Svih se dosljedno pridržavamo, jer na taj način štitimo sebe, svoje bližnje i štitimo bolnički sustav koji nam svima treba i za one koji su oboljeli od COVID-a ili i za sve ostale bolesnike. Znači, mi imamo dovoljno mjesta i mi ćemo opskrbiti sve bolesnike i s COVID-om i bez COVID-a. Problem je osoblje. Dakle, mi moramo paziti i moramo nastojati da što manje bude bolesnika s COVID-om.